أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: na pretprošloj hudbi sam govorio u vezi ekspedicija u životu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna od njih je bila ekspedicija Benu Fazara. U vezi ove znači ekspedicije protiv Benu Fazara se zapisuje u historiji i to u vezi smrti ili ubistva od Kurfa. Neki historičari ovo zabilježavaju da nije tačno ili nam pokazuje da to nije tačno. U Tabkatul Kubra se zabilježilo da u 6. godini poslije migracije Hazreti Zaid bin Harsa radijallahu anhu je putovao u Siriju radi trgovine i on je znači uza se nosio također trgovinu poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem ashaba. Kad je došao blizu Vadil Qara, neko mjesto, kad je došao tu su bili neki ljudi iz Benu Badr plemena koji su bili ogranak Benu Fazara plemena. Oni su znači njega pretukli i oduzeli su mu tu trgovinu i također ljude koji su bili s njim. Hazret Zaid kada se je oporavio, otišao je do poslanika sallallahu alejhi ve sellem i informisao ga u vezi ovoga što se desilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ga poslao prema ovim ljudima, ti koji su ga napali. Muslimani su se krili po danu i po noći bi putovali. Kako god Benu Badr je saznao u vezi ovoga i kada su stigli Hazret Zaid i njegovi znači koji su prisutni ljudi bilo je jutro i oni su uzvikivali Allahu Ekber, Allah je najveći, i opkolili su tu grupu ljudi i zarobili su mu Kurfa. Njeno pravo ime je bilo Fatima bin Karija bin Badr i njenu kćerku Džarija bint Malik bin Huzeifa bin Badr. Hazreti Selma bin Akva je uhapsio Džarija i doveo je poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Poslije toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao Hazamu bin Abi Wahabu. Kao što sam spomenuo, u nekim historijskim knjigama ubistvo Kurfa se spominje na vrlo čudan način i prema islamskom učenju uopšte je nemoguće da se to prihvati, da se tako to desilo. U svakom slučaju, u tim nekim historijskim slučajevima da je Kejs bin Besir je išao prema to Kurfa koja je bila starica i da je Kejs ubio brutalno i da je svezao njene noge oba dvije, znači i privezao je na 2 kamile i da je znači tada kao da su kamile trčale u drugačijim smjerovima i da su je kao rastrgli na 2 dijela.
i da je Kejs također ubio dvojicu ljudi. I kada se Kejs bin Harsa vratio s ove ekspedicije i pokucao na vrata poslanika sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem skinuo kao svoj ogrtač i zagrlio i poljubio Zejda i pitao ga u vezi njegovog stanja i da je tada Zejd informisao poslanika sallallahu alejhi ve sellem u vezi ovoga, da im je Allah podario znači pobjedu. I znači u ovome se spominje kako je ta žena bila rastrgnuta na dva dijela. U svakom slučaju Hazreti Mirza Bashir Ahmed radijallahu anhu, on ovo spominje na najljepši način. On piše: na mjestu ove ekspedicije u vezi Hazreti Ebu Bekra, Ibn Sad spominje ekspediciju gdje je Zeid bin Harsa bio komadant. Ibn Sad znači spominje Zeid bin Harsa da je bio komadant te ekspedicije umjesto da je to bio Ebu Bekr. Također i ovdje različite detalje se spominju i ovo je bilo da se disciplinuje Benu Fazara pleme u Badil Kur'an koji su znači napadali karavane trgovačke od muslimana i znači uzimali su njihovu trgovinu. Umi Kirfa, jedna starica, je kao bila osoba koja je to naređivala, koja je bila znači protiv islama. Kada je bila uhapšena, čovjek koji se zvao Kajs, znači ubio joj je. Ibn Sad ovo opisuje, ovo ubistvo, da su njene noge bile znači zavezate za dvije različite kamile i da su je znači raspolovili. A posle ovoga njena kćerka je bila znači data Selma bin Akva. Ibn Ishak znači spominje ovu priču sa nekim različitim detaljima. Sir William Mule, on je znači orientalist, on više detalja proizvodi nego mnogi znači evropski historičari. On vrlo rado je napravio ovo kao jedan izraženi detalj njegove knjige, kako su muslimani barbaričari, kao veliki zločinci. Sir William Mule kaže da je razlog zašto je ovo on uključio tu svoju knjigu jeste zato što su muslimani počinili takav okrutan zločin. On piše nekoliko je bilo znači razloga zbog kojeg su muslimani te godine išli iz Medine, ali uopšte se nisu vrijedni spominjanja, ali moram spomenuti jedan od njih zbog takvih zločina koje su muslimani počinili, kao takvog zločina. Ovo je što je Sir William Prout napisao. Kao analizu ovoga Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib radijallahu anhu kaže, objašnjava ili analizira, ako ta osoba samo uključuje jednu stvar da bi to bio neki izražaj u njegovoj knjizi, a smatra druge stvari koje su se dešavale nevažnim, kao ne možemo ga nazvati da je nepristrasan istraživač, jer on znači ne uključuje cijelu sliku. I ovo nam pokazuje da je on bio vrlo pristrasan svojoj znači toj temi, a ne da pokaže sve detalje toga. I onda ne možemo da osobe koje su tako pristrasne samo svojoj nekoj agendi da kažemo da će ta osoba da istraži da li je ovo istina bilo ili je samo neki detalji izmišljeni. U svakom slučaju možemo s time da shvatimo neautentičnost njegovog istraživanja koje je on stavio u svoju knjigu, kao što možemo da vidimo da ovo
zaista bilo netačno i da nema nikakvih znači dokaza u ovome. Ako pogledamo racionalno mišljenje i dokaze, ovo je izmišljotina. Prema znači racionalnom mišljenju da na primjer zarobiti ženu koja nije bila optužena za ubistvo i onda je ubiti na takav znači barbarski način, to je nešto što je nemoguće. Islam zaista zabranjuje ubijati žene i na ratnom boju i ove znači upute poslanika sallallahu alejhi ve sellem su već spomenute, gdje je zabranio ubijanje žena na nekoliko mjesta. U jednom hadisu spominje da žena od neprijatelja je nađena ubijena na ratnom polju, iako se ne zna koju je ubio. Kada je ovo vidio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio vrlo nezadovoljan tim prizorom i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo se nikada ne smije desiti, to jeste da žene se ubijaju. I također je zabilježeno kada bi god poslanik sallallahu alejhi ve sellem slao armiju, jedno od znači instrukcija je bilo da ne ubijaju žene i djecu. Znači ovo su fundamentalna pravila i Zaid bin Harsa koji je bio kao porodica poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da je ubio tu ženu na način na koji je opisao Ibn Sad ne može biti prihvaćena uopšte. Iako ovo ubistvo nije bilo spomenuto da je Zaid ubio, nego drugi musliman, ali pošto je on bio komandant te armije, jednostavno to bi spalo na njegovu odgovornost u vezi Zejda, da bi on dozvolio nešto da se ovo desi pod njegovom komandom, znajući da poslanik sallallahu alejhi ve sellem apsolutno je ovo zabranio, onda ne možemo to prihvatiti. Naravno stvar, ako žena počini to zlo i optužena je, dobit će kaznu za to, ali jer također nikoji zakon, nikoji šerijat, nikoje zemlje ne oslobađa žene ako učine zlo da ne budu kažnjene. I mi to uvijek vidimo, znači ako su žene optužene za ubistvo da dobivaju kaznu i nekad budu i ubijene radi toga, ali ubiti ženu samo radi toga što je ona znači neprijatelj jedne religije i to ubiti je na takav okrutan način, jednostavno ne možemo to prihvatiti zbog toga što je to učenjem poslanika sallallahu alejhi ve sellem odbijeno. Naravno stvar, ako je dokazano da je ova žena željela da ubije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, planirala i sve to, ona može biti optužena za taj zločin, ali ubiti je na takav okrutan način na koji nisu ubijani ni još gori znači zločinci u islamu, je jednostavno ne može se prihvatiti ovaj detalj koji su oni predstavili. I ovo zaista nijedna racionalnog razmišljanja osoba ne može ni na sekundu pomisliti da je ovo tačno. Ibn Ishaq or Ibn Sad nisu predstavili autentičnost ovog hadisa kojeg su naveli. I onda kad nađemo hadise koji se kose protiv učenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem i znači praksi ashaba, ne može se prihvatiti nikako. Ovaj također incident je spomenut u Buhariju i Sunan Abu Daud, dvije autentične znači knjige hadisa, ali ubistvo Umi Kirfa se uopšte ne spominje. I znači totalno imaju različite detalje. Sahih hadis knjige su znači
više prihvatljivije nego drugi i zbog toga znači navođenja od Ibn Isaka i Ibn Sada ne mogu se znači porediti sa ispravnim knjigama hadisa kao što je Buhari. I znači u ovim jednim nikako se autentičnost ne spominje, dok u drugim znači ima Muslimi i drugi su spomenuli autentičnost tih hadisa. Istraživači hadisa, znači učenjaci jednostavno nikada ne uzimaju historičke navode na taj način kada u ispravnim hadijskim knjigama to ne stoji. U Muslimu i Abu Daudu se uopšte ne spominje njeno ubistvo, spominje se njeno ime također. Također umjesto Ebu Bekr se spominje umjesto Zejda. I ne možemo smatrati da su to dvije različite ekspedicije zbog toga što detalji slijede isti. U oba dvije znači prenošenja se spominje da je to protiv Benu Fazara. Oba dva hadisa se spominje da je poglavica bila jedna starica i oba dva znači prenošenja se govori da je ta žena zarobljena. Na oba dva mjesta se spominje da je ta žena imala kćerku koja je također bila zarobljena. Selma bi Akva, ta njena kćerka je njemu data. I drugi neki detalji su također slični. Sada razmislite kada imaju toliko zajedničkih detalja, da li osoba može zamisliti da su ovo dvije različite, znači različite ekspedicije. I historičari su to iz prošlosti utvrdili da u Sahih Muslimu i Imam Abu Daudu su isti, znači to je isti incident koji je zabilježio Ibn Isak na drugačiji način. Alama Zarkani, Imam Husein i drugi imami su rekli da Ibn Isak i Ibn Sad su spomenuli te detalje u vezi Umi Kirfa, kako god da još veći dokaz Tabari spominje oba dvije ove, znači jednu pored druge i on kaže da su oba dva ova znači prenošenja isti događaj. I onda ne možemo znači poreći da ovo nije isti događaj koji su oni samo nazvali Ibn Sad kao događaj Umi Kirfa. I znači mi moramo ići prema autentičnosti u kojoj u ovih 6 knjiga ispravnih autentičnih hadisa znači prenosioc je bio prisutan na tome događaju. Moramo znači da uzmemo te zapise iznad onih koji je zapisao Ibn Sad i Ibn Hišam. I jednostavno zaključujemo da je to ubistvo te starice bilo, kako je zabilježeno, totalna laž. Jer nema uopšte, ne ide prema, kosi se sa islamskim učenjem, a to je samo, znači neki licemjeri mogu imati koristi od takvog, znači takvih zabilješki i koji su se jednostavno uvukli u taj historijske zapise. I znači taj događaj ništa ne možemo spomenuti drugačije osim kao što je spomenut u Muslimu i Abu Daudu. I ovo nije uopšte začuđavajuće da ovakvi događaji su zabilježavani u historiji. Zbog toga što nalazimo takve primjere u svakoj historiji, u svakoj naciji. Ali je iznenađujuće da Sir William Mule je ovo zabilježio u svoju knjigu kao neki veliki detalj bez ikakvog istraživanja. I da je on to naveo kao samo da predstavi okrutno ponašanje muslimana, ali ovo je potpuna laž i ovo se nikada nije desilo na to ubistvo na način na koji je zabilježen. Abdullah bin Atik, ekspedicija prema Abu Rafi.
Ibn Sad zabilježava da je se ovo desilo u Ramazanu 6. hidžretskoj. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Saib iz svog istraživanja piše postoji znači različito mišljenje u vezi ubistva Ebu Rafija. Buhari je zabilježio da se desilo poslije ubistva Ka'b bin Ešrefa i nije spomenuo datum jer je tačno. Pošto je njihovo detalji identični, Tabri je stavio da se desilo u 3. hidžretskoj, to Vakti kaže u 4. hidžretskoj, Ibn Isak, Ibn Hišam poslije Benu Kureiza, koja se desila pred kraj 5. hidžretske. Kako god Ibn Sad je specifično rekao da se desila u 6. hidžretskoj i mnogi historičari su prihvatili od Ibn Sada. Allah zna najbolje. Ibn Ishak kaže da poslije bitke Ashab i kada se završilo to znači sa Benu Kureizom, Abu Rafi je bio ta osoba koja je skupljao znači protivnike protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ka'b bin Ešref je bio ubijen od plemena Aus. On je bio Jevrej i to ubijen je prije Uhuda zbog njegovog znači neprijateljstva protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i svega što je uradio da prikupi protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem neprijatelje. Pleme Hazređ je tražilo dozvolu od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ubiju Salam bin Ebul Hukejk koji je bio na Hajberu u tom vremenu i poslanik im je dao tu dozvolu. Aus i Hazređ bi se znači natjecali ko će bolju službu znači učiniti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad je pleme Aus nešto postiglo za poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazređ bi uvijek govorili oni će ovim znači postići kao naklonost poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa oni ne bi se odmarali dok ne bi učinili nešto baš slično tome. Isto tako kad bi Hazređ uradio nešto dobro, Aus bi također uvijek se takmičio da nešto privrijede. Kad je Aus pleme ubilo Ka'b bin Ešref zbog njegovog znači neprijateljstva prema islamu i poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, pleme Hazređ je rekao tako nam Allaha, pleme Aus neće nas kao prestići ovim djelom. Znači oni se takmičili u dobrim djelima koja će ih približiti Allahu i njegovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Oni su razmišljali ko je sličan prema tom neprijateljstvu prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem kao što je bio Ka'b bin Ešref. I onda su Ibn Hukejk koji je bio u Ibn Sad prenosi da Hazređ je rekao Ebu Rafi bin Ebul Hukejk je znači non stop prikupljao ta mnogoboška plemena i on bi im plaćao znači dobro da se oni bore protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem i zbog toga Hazređ je pleme tražilo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da im da dozvolu da ga ubiju. Petorica ljudi iz znači Hazređ su krenuli prema tom mjestu. Abdullah bin Atik, Masud bin Sinan, Abdullah bin Unais, Abu Qatada, Huzaj bin Asraf. Prema drugom prenošenju bio je to Asvad bin Huzaj koji je bio iz plemena Aslam. Abdullah bin Utba je bio također u drugom hadisu spomenut da je bio jedan od njih i to je bilo 6. Onda je još spomenuto u nekim drugim hadisima da je bilo 7.
Abdullah bin Atik je bio postavljen kao vođa ove grupe. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je postavio i zabranio im je da ubijaju žene i djecu. I ovdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači rekao ne ubijajte žene i djecu. U Sahih Buhariju se spominje ovako. Bara bin Azib prenosi Ebu Rafi je radio mnoga zla prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i uvijek bi njegovim neprijateljima pomagao i živio u tvrđavi u mjestu Hidžaz. Kada su oni došli, bilo je, znači, sunce je bilo zašlo i ljudi su vratili se sa svojim životinjama sa paše. Abdullah bin Atik je rekao budite na svojim mjestima dok ja odem i da vidim kako se može ući. Otišao je znači blizu ulaza tih vrata u tu tvrđavu, zamotao se u svoj ogrtač kao da je išao da vrši nuždu. Na nekom mjestu se zabilježeno da je Abdullah bin Atik tražio dozvolu da uđe u tvrđavu pod nekim kao poslom. Tada su ljudi s te tvrđave kao primijetili da jedna od njihovih životinja nije unutar i da su oni uzeli znači kandilj i krenuli da traže tu životinju. On kaže strah me je bilo da će me prepoznati i on kaže ja sam pokrio glavu kao da izgleda da vrši nuždu. Ovo je kao prenosi se u Buhariju. Čuvar te kapije me je zovnuo: o Božja slugo, ako želiš da uđeš, uđi, jer trebam zaključati kapiju. On kaže ja sam ušao i sakrio sam se kad sam unutar. Prenosi se u drugom hadisu da se sakrio gdje su oni zatvarali magarce. Kada su ljudi ušli u tvrđavu, on je zaključao vrata i na ekser je okačio ključ. Ja sam krenuo prema tim znači ključevima, otvorio sam kapiju. Drugi hadis kaže kad se sve utišalo u toj tvrđavi, nisu se čuli glasovi, onda sam krenuo prema vratima. Vidio sam da je čuvar ostavio ključeve na neku policu i ovo je također iz Buharija hadis. Ljudi su sjedili oko Ebu Rafija navečer i razgovarali s njim dok je on sjedio na malo uzvišenom sjedištu. On kaže ja sam ih posmatrao i kad su oni koji su bili prisutni otišli. Prema drugom hadisu se prenosi da su ljudi večerali sa Ebu Rafijom i razgovarali su dugo i onda su svi otišli u svoje znači odaje. On kaže krenuo sam prema njemu, ali sam uvijek zaključavao vrata iznutra i ako me ljudi čuju kao neće moći doći do mene i bit ću u stanju da ga ubijem. I onda sam stigao do njega i zatvorio vrata iznutra. Popeo sam se uz neke znači stepenice i došao do njega. Ležao je, znači njegova porodica je bila tu. Nisam u mraku vidio gdje je i pozvao ga njegovim imenom, o Abu Rafi. On je rekao ko je tu. Onda sam otprilike prema njegovom glasu znao gdje je. Udario sam mačom. Bio sam, znači, bojao sam se i Abu Rafi, pošto ga nije, znači, dobro udario, počeo je da vrišti. Ja sam pobjegao iz te sobe i izašao sam, znači, iz te sobe, sačekao malo i onda sam dotrčao kao da sam došao da mu pomognem.
Abu Rafi, zašto, kao pitao sam ga zašto kao zove pomoć i kaže promijenio sam svoj glas. On je rekao neka ti majka bude propast. Prije nekoliko trenutaka čovjek je došao sa sabljom i kao napao ga. Hazreti Abdullah bin Ati kaže, kada sam čuo njegov glas, udario sam ga ponovo mačem i počeo je da krvari. Nisam bio u stanju tada da ga ubijem i onda sam ga probao mačem kroz njegov stomak i izašao mu je na leđe. U drugom hadisu se kaže, prišao sam i napao ga, ali nije znači bio uspješan. On se znači počeo derati i kao pomagati i njegova porodica se probudila i onda sam izašao iz sobe i ponovo se vratio prema osobi koja je uzvikivala. Promijenio sam svoj glas i on je ležao znači na svojim leđima i probao sam ga kaže kroz njegov stomak dok nisam čuo da mu se i kosti lome. Ovo su znači sve prenosi u Buhariju i on kaže znao sam da sam ga ubio i otvarao sam jedna po jedna vrata dok nisam došao do izlaza i kako sam stao mislio sam da sam bio na podu, ali sam tad pao. Nekoliko još stepenica je bilo ostalo znači i pao je i tada je on slomio nogu. Ili drugi hadis kaže da je iščašio zglob. I kaže da sam svojim turbanom svezao nogu i išao do vrata i rekao je neću večeras izlaziti dok ne budem zaista saznao da sam ga ubio. I kada su pijetlovi propjevali, tada je osoba koja inače naglašava da je neko umro i tada je naglasio da je ubijen on i kaže pobjegao sam do svojih prijatelja i rekao Allah je ubio Ebu Rafija i onda smo stigli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, informisali ga u vezi ovoga. Rekao mi je ispruži svoju nogu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dotakao moju nogu svojom rukom i kao da nikada u životu nisam osjetio nikakav bol čim je on potrljao svojom rukom. Drugi hadis kaže, Abdullah bin Atik kaže, došao sam znači hramajući do svojih prijatelja i rekao im idite i danite radosne vijesti poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jer ja ne želim da idem dok ne čujem glas da je i vijesti da je on ubijen zasigurno. I kada je jutro došlo, njihov taj oglasnik je rekao da je Ebu Rafi u vezi njegove smrti. Abdullah bin Atik kaže kada sam krenuo da idem, nisam osjetio nikakvu bol i kaže stigao sam svoje prijatelje prije nego što su oni stigli poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači u jednom hadisu se kaže da je njegov bol već nestao. Hazreti Bara bin Azib, imam Buhari, kaže da je prenosilac ovog hadisa i kaže da je Abdullah bin Atik ubio Ebu Rafija. Ibn Ukba, Ibn Isak, Ibn Sad i drugi kažu da svi znači ovi ashabi koji su bili uz Ebu Atika su ubili Ebu Rafija zajedno, kao da je bio zajednički
effort. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib je analizirao ovo i rekao u 5. hidžrskoj, znači jevrejski poglavice su nanosili mnogo znači spletkarenja i bilo je mnogo konflikta. Među njima Huyej bin Ahtab. Ebu Rafi je kao u to vrijeme bio taj koji je radio zločin protiv muslimana i sve te bitke i u vezi Benu Kureiza i slično su još više podigli znači njihovo neprijateljstvo protiv muslimana. Jevreji iz Hajbera znači su bili tu i Ebu Rafi ih je često znači nahuškavao protiv muslimana. On je bio jedan bogati trgovac. Jednostavno ta njegova neprijateljstvo prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je bilo poput kao što je imao Ka'b bin Ashraf prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I u to vrijeme, to što sad mi spominjemo, on je plemenu Gatfan davao mnogo svog novca da napadaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I dokazano je historijski da ljudi iz Hajbera su bili također ti koji su napali Ebu Sada. Kako god Ebu Rafi nije bio zadovoljan s tim, pa je i dalje znači nastavio da jednostavno to neprijateljstvo i kao poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio kao trn u njegovom oku. I na kraju plan koji je on bio, kao što je bila borba Ashab, on je želio da Gatfan i druga plemena znači spoje veliku armiju i da unište muslimane. I onda ovih nekoliko ensarija su došli poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i željeli da im dozvoli da oni odu i da ga ubiju. Zbog toga radije da ubiju jednu osobu nego da bude opet krvoproliće između dvije armije. Abdullah bin Atik je bio poglavica te grupe, poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je dozvolio. I također ovdje se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem apsolutno rekao da ne smiju da ubijaju žene i djecu. I kako onda da vjerujemo da je ta prije spomenuta žena bila ubijena na taj način? I znači najautentičniji detalj u vezi ovoga se nalazi u Buhariju koje sam ja već spomenuo i Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib na svoj način to spominje. Bara bin Azib prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao grupu svojih asaba da ubiju Ebu Rafija koji je bio Jevrej. Abdullah bin Atik je bio njihov vođa i spominje i dalje kao neprijateljstvo Ebu Rafija protiv muslimana. I također spominje kako je Abdullah bin Atik se zamotao u grtač kao da vrši nuždu i onda ga je stražar zvao da uđe jer zaključava vrata. I sada Abdullah bin Atik također govori da je prvo otključao vrata, ako treba da znači pobjegne da su vrata otključana. I on opisuje kako je bio u grupi ljudi i da kada su se svi razišli onda je otišao u kuću znači Ebu Rafija i vrlo pažljivo kako je zaključavao jedno vrata. Opisuje kako je ušao u njegovu sobu i pozvao ga i kada je čuo glas njegov udario ga je, ali je promašio. On je počeo da zove u pomoć, izašao iz njegove sobe, sačekao je malo i onda sam se vratio i rekao promijenivši svoj glas, Abu Rafi, zašto zoveš u pomoć? I nije me prepoznao i rekao kako je nekoga napao. I onda sam ponovo čuo gdje je i udario sam ga mačem. I tada kad sam ga udario, dobro sam ga udario, ali nije bio mrtav. I onda sam ga treći put napao i ubio sam ga. I onda sam jedno po jedna vrata otvarao i
izašao iz kuće, ali sam pao niza stepence zato što nisam vidio da sam imao još nekoliko stepenica. I kaže, slomio sam nogu, dok u drugom hadisu se spominje da je samo povrijedio nogu. Ali kaže, svezao sam nogu turbanom, ali nisam želio da napustim njegovu kuću ili to u tvrđavu, dok ne budem čuo vijesti da je ubijen, da je mrtav. Izutra je bilo oglašeno da je Abu Rafi, trgovac iz Hidžaza, ubijen ili mrtav. Onda sam ustao i polako izašao i sastao se sa svojim prijateljem. Kad smo stigli u Medinu, dali smo izvještaj poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Kad sam sve završio, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: pruži svoju slomljenu nogu. Molio se i potrao po njoj i osjetio sam da nikada u životu me nije bolila ta noga. U drugom hadisu se spominje kako je dok je napadao Ebu Rafija, njegova žena znači tražila pomoć, uzvikivala i da je digao mač da je ubije, ali se sjetio poslanikovog naređenja i da je zabranio da se žene ubijaju, zbog toga je nije ubio. Iako je bio u vrlo opasnom stanju, zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se žene ne ubijaju, on nije je ubio. I u ovom trenutku ne moramo da opravdavamo smrt Ebu Rafije zbog toga što u tom vremenu se osjećalo da je cijeli svijet protiv muslimana i oni su morali da radi tu odbranu. I u takvom vremenu Ebu Rafije znači radio sve od sebe da ima još više neprijatelja i plaćao im je protiv muslimana. I ne samo to da je radio, on je također pripremao plemena iz Arabije da napadnu muslimane. To vrijeme nije postao zakon u Arabiji da bi mogao se znači zakonski ovo raditi. Svako pleme je bilo prema svom znači zakonu. I onda to je bilo znači strategija da samo odbrane. I u to vrijeme jevrejska plebena su bila u stanju nekog ratnog stanja sa muslimanima. I također da se taj ponovo rat desio, bilo bi viši gubitak. I bilo bi ogromno krvoproliće. I u ovim znači stanju što god su ti ashabi uradili da je bilo opravdano. I strategije ovakvog znači su dozvoljene kada je zemlja u takvom stanju. Na današnjici oni koji su zločinci postaju heroji zbog toga što većina ljudi ih podržava. Što se nas tiče, islam je čist svih ovih optužbi, kriminalac je kriminalac, a kazna takvim kriminalcima se smatra kao milost prema ljudima koji žive u toj zemlji. Što se tiče u vezi nestajanja bola od ovoga ashaba, ne kaže se da je to bilo kao odmah da se desilo ili se to desilo posle nekog vremena, uglavnom je bio izliječen od toga. To jeste molitva poslanika sallallahu alejhi ve sellem je pomogla da se on izliječi i da on nije ostao znači bolestan i da se izliječio. Radije njegova znači noga je bila vraćena u normalno stanje. Ali ako se to desilo odmah da mu je bol nestala i da nije prošlo neko vrijeme, to je znači milost i blagoslov od Allaha dželešanohu koji mu je dao zbog toga što se poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega molio. Ako Bog da, nastavit ću da govorim na ovu temu u budućnosti. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر